Dobroveče, vi pratite vesti. Navršava se 28 godina od početka hrvatske vojno-policijske akcije Oluja, odnosno napada na Srbe u Krajini. Prema podacima dokumentacionog centra Veritas, tokom akcije hrvatskih snaga poginulo je i nestalo 1960 Srba, a proterano najmanje 220.000 stanovnika nekadašnje Republike Srpske Krajine. U hrvatskoj vojno-policijskoj akciji Oluja avgusta 1995. koja je započela ujutru 4. avgusta, masivnom vojnom akcijom oružanih snaga Hrvatske izvršena je agresija na prostor Republike Srpske Krajine, odnosno sever Dalmacije, Liku, Kordun i Baniju. Među stradalima, prema podacima Veritasa, 65% su civili, među kojima približno 3/4 stariji od 60 godina. Također 29% ubijenih su ženske osobe, ogromnom većinom starice. Predsjednik Aleksandar Vučić boraviće danas i sutra u dvodnevnoj posjeti Republici Srpskoj, tokom koje će prisustvovati Savetu za saradnju Republike Srbije i Republike Srpske, kao i obeležavanju dana sećanja na sve stradale i prognane Srbe u oružanoj akciji Oluja. Sutra će se u Banja Luci sastati sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom i srpskim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Željkom Cvijanović. Sastanke će, kako je najavljeno, imati i predsjednici Narodne skupštine Srbije i Republike Srpske Vladimir Orlić i Nenad Stevandić, kao i premijerka Ana Brnabić i predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković. U 120 odeljenja osnovnih i srednjih škola od septembra se uvode dodatni časovi fizičkog vaspitanja. Time počinje pilot projekat Svako dete ima pravo da odrasta zdravo, koji realizuju Ministarstva prosvete, sporta i zdravlja. Narodna poslanica i predsjednica pododbora za sport Narodne skupštine Tatjana Medved kaže da je alarm bio što je poslednjih nekoliko godina sve više gojazne dece sa slabom motorikom. Ovim programom oni dobijaju dva dodatna časa fizičkog vaspitanja, tako da će osnovci imati fizičko 5 puta nedeljno, a srednjoškolci 4 puta. Svaki 10. stanovnik opštine Stara Pazova, odnosno njih 6.483, posjeduje fakultetsku diplomu ili diplomu neke više škole. Više ih je sa fakultetom 4.429, a sa višom školom ih je 2.054, govore najnoviji podaci Republičkog zavoda za statistiku izvedeni iz posljednjeg popisa stanovništva. Fakultete su češće završavale žene nego muškarci. Srednju školu u našoj opštini je završilo njih 62%. Neki specijalizovani kurs nakon srednje škole završilo je 700 sugrađana. Samo osnovnu školu je završilo 8.728 sugrađana, nepotpunu osnovnu školu, odnosno završenih svega nekoliko razreda, ima 1.844 sugrađana. Zanimljivo je da njih 455 nije išlo ni u osnovnu školu. Demografi naglašavaju da je u poslednjem popisu primetan porast osoba sa diplomama fakulteta i srednjih škola i on se uvećao čak 3 puta. Dok je nekada fakultetski obrazovnih bilo svega nekoliko procenata u populaciji, danas svaki 5. stanovnik Srbije ima diplomu, naročito u urbanim delovima. Porast je i onih sa završenom srednjom školom, a sve manje onih sa samo osnovnom školom, koju je nekada imalo gotovo polovina stanovništva, naročito seoskog. Koncert Dženana Lončarevića sinoć u Staroj Pazovi bio je pravi užitak za poštovaoce ovog popularnog pevača i dobre zabave. Na trgu doktora Zorana Đinđića pratilo ga je više hiljada posetilaca iz Stare Pazove, ostalih mesta u opštini, ali i okolnih većih gradova. Ovo je bio prvi od dva velika muzička događaja povodom dana opštine Stara Pazova, a večeras na trgu također od 21 čas nastupa Marija Šerifović. Velika gužva bila je i u zabavnom parku oko hrama Svetog Ilije, što je već decenijska tradicija. Pretežno sunčano i veoma toplo sutra u Srbiji, uz pojačanje južnog vetra u Banatu, Pomoravlju i u planinskim predelima. Najniža temperatura od 17 do 23, a najviše od 34 do 38 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.